KVS Intelligence. Ovo je nov hibrid u UV grupi 430, jedan je od trenutno najprinosnijih hibrida u ponudi KVS kompanije koji jako dobro otpušta vlagu, namenjen je za intenzivne uslove proizvodnje, zahteva zemljišta više klase koja su dobro obezbeđena hranivima jer on upravo u takvim okolnostima postiže najbolje rezultate. Praktično rečeno, ovo je hibrid za najbolje njive naših poljoprivrednih proizvođača. Njegove glavne karakteristike su da ima brz i agresivan rani porast, ima izraženu stegrin osobinu, tolerantan je na pucanje stabla i na poleganje, a klip hibrida Intelligence u godini kao što je ova, koja je bila jako stresna i teška za proizvodnju kukuruza, završen je do kraja, što ukazuje na to da ima jednu sigurnu oplodnju. Podnosi gušće sklopove setve od 71 do 79 hiljada biljaka po hektaru. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.